I po godine smo se bavili sa jedne strane animiranjem javnosti, stručne, ali također i preduzetnika o temi socijalnog preduzetništva. Održali smo 2 okrugla stola, 3 infosesije, 2 konferencije na kojima su učestvovali skoro 500 različitih ljudi iz različitih sektora. Sektora socijalne, zdravstvene zaštite, preduzetnici, potencijalni preduzetnici, tako da je dosta ljudi razgovaralo na temu socijalnog preduzetništva. Izradili smo priručnik i dali preporuke Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, jer sticam okolnosti u ovom periodu sada je došlo do izrade zakona o socijalnom preduzetništvu, tako da znamo da su naše iskustva iz evropskih zemalja, jer smo kroz ovaj projekat dosta imali prilike da imamo kao goste i govornike eksperte iz Italije, iz drugih evropskih zemalja. Ta iskustva će zaista, nadam se, pomoći da i Srbija dobije dobar zakon o socijalnom preduzetništvu. Zbog čega je on važan? Iz jednostavnog razloga što on stvara mogućnosti za zapošljavanje osoba iz društveno ugroženih grupa. Na nivou Srbije broj socijalnih preduzeća je gotovo statistička greška. Po zadnjim istraživanjima 0,2% preduzeća mogu da se podvedu pod klasifikaciju socijalnih preduzeća. U Evropskoj uniji to je 10%. 6% ljudi se zapošljava iz ovog sektora. Tako da postoje velike mogućnosti da se da druga, treća šansa ljudima sa invaliditetom, osobama koji su dugoročno nezaposlene, bivšim zavisnicima, svim onim ljudima koji bi inače teško našli posao na otvorenom tržištu rada. Kao konkretan rezultat projekta je registracija 2 preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom u Šapcu socijalne sinergije i u Bogatiću avlije održivog razvoja. Ova 2 preduzeća u ovom trenutku se zapošljava 25 osoba i više od polovine su osobe sa invaliditetom. Divna je slika vidjeti sve šta su mogućnosti njihove. Tako je. Mi želimo, i tema današnje konferencije će biti osobe sa invaliditetom imaju mogućnosti za zapošljavanje, ali hajde kroz dobar i kvalitetan zakon o socijalnom preduzetništvu da pružimo i nekim drugim ljudima koji su također na marginama društva da mogu da budu zaposlene i na pravi način uključene u društvo.